Dvije od tri članice Demokratskog fronta, Nova srpska demokratija i Demokratska narodna partija, odlučile su da nizom akcije obilježe 10 godina od referenduma na kom je, kako kažu, ukradena zajednička država i napravljena privatna. Lideri ove dvije stranke poručuju da se nisu odrekli ideje o zajedničkoj državi sa Srbijom. Pokazat ćemo da ideja za koju smo mi tvrdili, i dalje tvrdimo da je superiorna, ideja integracija, ideja zbližavanja, ideja zajedništva, da je to i ideja budućnosti Crne Gore. I da ukoliko se u budućnosti bude ukazala prilika u demokratskom ambijentu, smo spremni da se borimo za tu ideju i da učinimo ponovo sve da dođe do objedinjavanja naših bratskih naroda. Lider Nove Andrija Mandić kaže da mu je drago što građani nakon 10 godina od referenduma vide da se obistinilo ono što su oni u referendumskoj kampanji saopštavali. Napravljena je mala privatna firma, napravljena je mala privatna država s kojom danas upravlja mafija. Funkcioner DNP-a Predrag Bulatović smatra da se za 10 godina u Crnoj Gori formirala ubjedljiva većina nezadovoljnih suverenista koji nisu dobili ono što su od nezavisnosti očekivali. Ja duboko poštujem građane Crne Gore koji su bili za nezavisnost. Još više poštujem one sa kojima sam dijelio ideju 2006. godine. Prvi imaju pravo na slavlje, ali ne da to agresivno u njihovo ime radi režim, a za potrebe režima radi opstanka na vlasti. Lideri DF-a poručili su i da ne odustaju od protesta, ali nisu precizirali kada se mogu očekivati nova okupljanja. Andrija Mandić nije direktno odgovorio ni na pitanje šta je front dobio od dosadašnjeg bojkota parlamenta i protesta. Pa DF je gotovo borio vladu Mila Đukanovića i da nije bilo ostatak opozicije, da nije imao procjene kakve je imao, mi bi danas imali prelaznu vladu bez Mila Đukanovića. Demokratski front je tražio samo malo solidarnosti i malo vjere u plan koji je imao Demokratski front. Iako Mandić i Knežević vjeruju da bi danas i veći broj suverenista vjerovatno preispitao svoju odluku na referendumu o nezavisnosti, na presu pored njih danas nisu bili predstavnici treće članice DF-a, Pokreta za promjene. Pristalice ove partije su 2006. glasali za nezavisnost, a zahvaljujući Pokretu za promjene usvojen je i prvi ustav nakon obnove državnosti.